Predstavnici vlade Republike Srpske o prednacrtima budžeta i programu ekonomskih reformi razgovarali su sa Savezom sindikata. Najniža plata i opšti kolektivni ugovor moraju biti dio programa ekonomskih reformi, poručuju sindikalci. Ostali su pri stavu da koeficijent minulog rada ne smije biti umanjen sa 0,5 na 0,3%. U vladi kažu da je stavka za plate prednacrtom budžeta za sljedeću godinu 717 miliona maraka i da je, kako kažu, najvažnije da budžetskim radnicima plata bude redovna. Razgovori će biti nastavljeni u nedjelju 11. decembra u 17 časova. Stav sindikata koji se finansiraju iz budžeta, neki nisu ni stigli jer je bilo malo vremena da kažu stavove svojih organa i svoja mišljenja vezano za budžet, je potpuno jasno da će se oduprijeti svim sredstvima da ne dođe do umanjenja minulog rada. Zašto? Zato što je netačna tvrdnja pojedinih ministara u vladi da se mora smanjiti minuli rad zato što to zahtjeva zakon o radu. Nije tačno. Zakon o radu jasno piše da je minuli rad 0,3 ako drugim zakonom ili kolektivnim ugovorom drugačije nije rešeno. Želimo još jednom razgovarati i želimo precizno reći. 717 miliona za lična primanja čini 53,4% budžeta kad se gleda u kontekstu vlastitih prihoda budžeta. 53,4%. Ako iz tog izdvojimo penzije, budući da su sad i penzije na trezoru, onda je to 32%. Šta je naša obaveza? Da obezbijedimo redovnost penzije. Da učinimo sve ako je moguće, da makar minimalno povećamo penzije. Da obezbijedimo 12 plata. Da obezbijedimo 60 miliona maraka podsticaja za poljoprivredu.